بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم أما بعد، najveća blagodat stvoritelja tebareke ve teala prema ljudima jeste to što im je poslao poslanika ili im je slao poslanike da im objasne put do Allahovog zadovoljstva. Čovjek svojom fitrom može doći do spoznaje da Allah postoji. Svojom fitrom. Ne razumom. Razumom čovjek ne može znati da Allah postoji. U redu. Kada vas neko obmane u tom pogledu pa da kaže čovjek razumom zna da Allah postoji, ne zna razumom, nego zna fitrom. Zato što razum, pogledajte ljude, pola sahata mu nabrajaš zvanja koja ima. Umoriš se dok samo zvanja njegova spomeneš prije imena. I opet tele obožava. Miša obožava i slično tome. Materiju obožava. Razumom nije došao, nego fitrom čovjek dolazi do spoznaje Allaha. I onda uzvišen je Allah na ugovor koji si dao, šalje poslanika da te podsjeti na dotični ugovor i znači da nakon toga više nemaš nikakvog opravdanja. Pa je slanje poslanika, znači i objava knjiga, najveća blagodat, veća od blagodati postojanja i veća od blagodati života. Nakon toga tu blagodat nose pored poslanika učeni ljudi. A to je blagodat da podsjećaju, znači, ljude na ugovor koji su dali Allahu za žel i da ga se, znači, pridržavaju. Pa uzvišeni Allah, znači, šalje svaki stotinu godina, kako je došlo u hadisu kod imama Ebu Davuda, šalje čovjeka koji će obnoviti vjeru. Obnoviti vjeru znači oživjeće ono što su ljudi umrtvili od vjere. A ne obnoviti da dođe naravno sa nekakvim novim propisima. I kaže poslanik sa osam u hadisu koga je prenijela skupina ashaba, jahmilu hadan ilme min kuli halefin udulu. Jenfune anhu tahrit al galin, وانتحال المبطلين وتأويل الجاهلين. Ovo znanje nosi svake generacije jedna pouzdana skupina. Oni ga brane od krivih, iskrivljenih, izvitoperenih tumačenja, nakaradnih, znači svatanja, znači drže liniju kojom išao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Yahmilu hadha al-ilma min kulli khalafin 'udulu. Jedan je pročitao ovaj hadis. Koliko je greška, znači čovjeka koji uči, a nema nekoga, nema šeha nekako koga poučava. Pa je pročitao ovaj hadis, mjesto da kaže jahmilu hadel ilme min kuli halefin uduluhu, pravedna skupina, on je pročitao adubun lehu. Tako je napisao, možete pročitati ovako i ovako. Nosi ovo znanje iz, iz svake generacije, nosi ga njegovi neprijatelji. Adubun lehu, adub je neprijatelj. Adubun neprijatelji znanja, oni ga nose iz svake generacije. Tako poslanik sam govorio. Nije adumun lehu, nego uduluhu živio. Pa je, znači, to je uloga, znači, islamskih, jel, to je uloga islamskih učenjaka. Kako kaže poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, da su, jeli, učeni ljudi nasljednici Allahovih poslanika.
a poslanici nisu ostavili dirhame, ni dirhame, ni dirhame, pa ko uzme za to nasljedstvo, uzeo je za veliko dobro. Pa je ulema u našem umetu ima mjesto, ne mora imati stepen i odlik, kod Allaha to nema, ali ima mjesto i ulogu poslanika kod Benu Israila. Benu Israila imao jako puno poslanika. Ode jedan, dođe drugi. I samo se mijenjam. Jako puno poslanika. Najviše je Benu Israila imao poslanika. Kod nas nema toga. Bio je jedan poslanik za osobe i vratio se svome gospodaru za ožavu. Mi nakon toga, znači, imamo jeli, ulemu. Pa je smrt uleme velika nedaća za ljude. Kako je došlo od Ibn Mesuda i od Aisha radijallahu ta'ala i od Ebu Darda i od drugih da su govorili meutul alimi thalmetun fil islam la jesuduhu šejun mehtelefe lejru on nehar. Smrt učenjaka, to je rana za islam, neće zacijeliti, neće zarasti ta rana dok se god smjenju noć i dan. Znači umre jedan učenjak, to je rana na umetu i ta rana krvari. I ta rana ne može zarast, gotovo je. Do sudnjeg dana ona krvari. Kada je umro šehol islam ibn Tejmije, ko je taj ko će doći nakon toga na mjesto njega? Takav se nije rodi, gotovo. I tako ulema kako dolazi, znači i prolazi, uvijek ostaju, znači ostaju te, jeli, rane. Imam Buharija je zabilježio u svojoj povijesti, imam Tabarani, od Ammara, ibn Abi Ammara, kaže, bio sam jednog dana kod Ibn Abbasa. Na dan kada je umro Zaid ibn Sabit. Pa je rekao, kaže, hakeda meutul ulema, dufina lijevme ilmun kathir, kaže, ovako izgleda smrt uleme, kaže, danas je veliko znanje pokopano. A on je učio, on je bio njegov učenik. Bio učenik, znači, Ibn Abbasa, pa Ibn Abbas došao, kada bi se penjao na devu, stavio bi mu svoje koljeno da se popne na devu. Pa kaže, što to činiš? A ti si iz Ehlul Bejt. Kaže, ovako nas je, kaže, naučio poslanik, sa osam da postupamo sa našim učenima. Pa ga je Zaid ibn Sabit poljubio u ruku. Kaže, a što ti to radiš? Kaže, ovako nas je poslanik, sa osam poučio da postupamo sa Ehlul Bejt. Pa je, znači, ta smrt ashaba i tabina i uleme kroz generacije, to su, znači, velike nedaće za, bile, znači, za muslimane. Iz toga uzvišeni Allah kada kaže efela jerevne enna netil ordane ukusuha min atrafiha, zar ne vidje da mi zemlji prilazimo i da je sa njenih krajeva uzimamo, jedan dio uleme kaže da je to smrt uleme. Da se ajet odnosi na skraćivanje, uzimanje uleme, da je skraćivanje zemlje u stvari smrt uleme. Jer zemlja ova bez učenjaka, znači nema nikakve vrijednosti. Pa tako kako idemo prema sudnjem danu, sve manje učenjaka. Pa će uzvišeni Allah te barake wa ta'ala iz svoje milosti poslati ljudima ove koji obnovljuju vjeru i poslaće određene osobe koji će imati, znači, mogućnost Allahovom voljom i njegovom dobrotom da poprave stanje muslimana. Kao što će biti, recimo, Isa alejhisselam. Isa alejhisselam kada dođe, je li tako? Doći će gdje? Gdje će biti spušten? U Damasku, u Šamu, je li tako? Jer Šam je, braću, posebno, Šam je, znači, mjesto koje ima posebnu vrijednost. Hadisi poslanika, sad znamo tome, su broji. U Šamu je hajri bereke. Čak je Ebu Umame govorio, na vjerodostojne predaje od Ebu Umame, da je rekao da će doći vrijeme kada će najbolji ljudi iz Iraka doći u Šam, a najbolji ljudi iz Šama otići u Irak. Pa je Irak mjesto fitne taj nereda, a Šam je mjesto hajra i bereketa. I kada se pokvari Ehlu Šam, je da fesere Ehlu Šam i fela hajra fikum, ako je rekao poslanik Falsan, kada se pokvari, stanovnici Šama, kada se pokvari, nema u ovom nikakvog dobra. Pa će doći Isa alejhisselam, znači da raširi pravdu po zemlji. To je Allahova blagodat, znači, jeli, prema ljudima, da dođe i da sudi jeli, šarijetom poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. I dolazak Isa alejhisselam, po tome imamo mutavatir hadis. Kako spominje Ibn Džerir, Tabari, kako spominje Ibn Kesir, imam Šaukjani, šejh Albani i drugi, znači, koji su kazali da su o tome, znači, Allah džuri, da su o tome hadisi mutavatir. Iako će danas naći među ljudima koji su, jeli, slove kao nekakva ulema, da poriču dolazak Isa alejhisselam. Kažu, to je
židovsko tamo nečija akida. Allah bude na pomoći. I doći će isto tako Mehdi. Muhammed ibn Abdillah, koji će doći daše i znači pravdu, jel, po zemlji. I mi ćemo uz Allahu tebarak ta'ala pomoći duži sa ovim našim predavanjima sa Mehdijom. Znači, tema našeg predavanja bit će ovoga i sutrašnjeg predavanja, još jedno, a možda i dva, znači na ovu temu, a to je tema Mehdija. Ovo govorimo, braće, zato što je ova tema akajskog karaktera i čovjek treba poznavati svoju vjeru. A poznavanje vjere nije, znači, emocije čovjeka nemaju nikakvog udjela i utjecaja na vjeru, emocije čovjeka. Niti ima razum. Pazite dobro, ljudi ponekad pretjeruju pa kažu razum, pa razum, pa razum. Stani, zaustavi taj razum. Razum je, znate šta je razum? Razum je da shvati šerijatske dokaze i da se pokori, ništa više. Razum nije došao da sudi šerijatskim dokazima. I zato, ko je ispred? Razum ili ilm? Ilm je ispred razuma. Ilm. Razum je samo tu da shvati, ako ga ne razumiješ. Znate kako je šejhul islam Ibn Tejmije rekao za razum i za šerijat? Kaže, razum je svjedok. A šerijat je kadija. A kadija može udaljiti svjedoka kad hoće. Kadija mu kaže, vrata su tamo, izvolite. E tako i šerijat kaže, ilm, tako kaže razum, slobodan si. Znači, ne može razum suditi čemu? Šerijat. Pa ćemo mi govoriti, znači, daleko od emocija i od nekakvih pretpostavki kako bi trebalo biti, nego onako kako nalažu, znači, tekstom. I zato ćemo se, znači, puno osvrtati na rivajete. Pa da ne bi bilo, znači, dosadno slušati te rivajete, znači da vidimo čime to ehlu sunnet dokazuje da će doći Mehdija. I šta je došlo od toga u vjerodostojnim hadisima, šta je došlo u slavim, pa ćemo, znači, o tome govoriti, tako da čovjek ima tu temu zaokruženu, onako kažemo ukratko, nemoguće je to u tako kratkom roku, znači, opisati sve što bi se željelo kazati o toj tematici, ali znači da ima nekakav presjek, da više nema, znači, nikakvi šubhi nejasnoća, znači, po tom, jel, pitanju. Međutim, prije nego što budemo govorili o Mehdiji, ja bih volio da progovorimo nešto o Mehdiji kod šija. Pošto su oni konkurencija ehlu sunnetu u tom pogledu po imenu. Po stvarnosti nisu konkurencija, vidjet ćete. Znači, to je ko kula od karata. Ko paukova mreža, prilike. Ali lijepo je da progovorimo, pošto se i to nam se nameće, i nameće nam, to će nam se uvijek nametati u narednom periodu, zato što je šitska dava jaka svugdje i gdje god mogu, znači, doći i da, znači, posiju svoj korov i svoj otrov u zemlju i da truju ljude, oni to rade. Pa onda čovjek treba biti, znači, na basiri da zna šta mu neko plasira. Pa ćemo spomenuti nešto ukratko, nećemo puno duljiti, ali, znači, uzet će nam sigurno vremena, znači, ovo što ćemo htjeti kazati, znači, o Mehdiji, znači, kod šija. Kad kažemo šija, mislim ovdje kod Rafidija imamija, jel? Iako je ispravnije za njih kazati Rafidije nego šije. Mehdi ako šija zove se Muhammed ibn al-Hasan. Muhammed ibn al-Hasan. A on je sin al-Hasana ibn Alija al-Askerija. Znači, sin Muhammed ibn al-Hasan al-Askerija. Dobro. Ovaj Muhammed ibn Hasan al-Askeri, znači, on je 12. imam. A njegov otac, al-Hasan ibn Ali, on je 11. imam. On je 11. imam. Šta je problem? Problem je u tome što je al-Hasan ibn Ali al-Askeri bio neplodan. Nije imao nikako potomstvo. Nije mogao imati potomstvo. Pa je nakon toga, znači, pa je nakon toga ostao, znači, bez djece,
Pa se prekida tu, znači, imamet. Tu se prekida, znači, imamet. A imamet ko šijaka se prekine, pada vjera. Jer nema temena vjera. I šta ćemo sada? Dolazimo u čorsokak, ne može čovjek imati djece. Pa su ga bili prinuđeni izmisliti. Kazati da ima on ipak sina. Jel' tako? Dobro. Gdje je? Šta je? Pokažite nam da vidimo to dijete. Pa kažu, on je nestao u trećem hidžreskom stoljeću i još je živ. Nestao je u trećem hidžreskom stoljeću i još uvijek je živ. Znači, on je odsutan oko 1180 godina. Prilike. 1180 godina on je odsutan. Živi. Danas, po pitanju njegovog rođenja, imamo 9 različitih mišljenja. Iako oni su slave njegov rođendan, a znači na 9 se mišljenja razilaze kada je rođen. Dobro. A, zna se da je, imam šiitski, imam spominje u svom dijelu Kafi Kulejni, spominje da je u prvom tomu na 505. strani kaže da je ovaj Al-Hasan ibn Ali Laskeri, da je njegov miras i njegovo nasljedstvo što je imao podijeljeno između njegovog brata i majke. Nasledio se na kog brati i majka. To nam ukazuje da on nije imao djece, da je imao sina, ne bi ga nasledio ko? Brat. Majka bi. Majka će dobiti svoj djece. Ali ne bi ga nasledio brat. Pa znači, dok ga je nasledio brat, to ukazuje šta? Da nema potomstva. Znači, to nije iz naših knjiga. Nismo mi uzeli iz naših knjiga, pa kazali imamo. Nego vaše knjige spominju, a kod nje je Kulejni kao kod nas Buhari. Više poštuju Kulejni nego što su ne poštuju Buhari. Jer, ako možemo tako kazati. Naravno, naše poštivanje je šerijatsko, a njihovo je emotivno ili kako reći. Pa je, znači, to ovaj... Pa je nakon smrti, znači, njegove, nakon smrti, Al-Hasan ibn Ali Laskerija, šije se podijele po jednom mišljenju na 14 skupina, po drugom mišljenju na 15, po trećem mišljenju na 20 i tako dalje, kako se spominjali u šiitskim knjigama. I, kako kaže šiitska ulema, kaže, ovdje su šije htjele nestati. Kada je došlo do toga, te podjele, kaže, tu je bio skoro kraj šijama, pa su tražili izlaz i izmislili šta? Izmislili, znači, njemu sina. Kažu šije da će se on pojaviti na dana Šure, na danu kome je ubijen Husein ibn Ali radijallahu ta'ala anhuma. Džibril će ići ispred njega i pozivaće na davanje prisege, znači njemu, kako spominje El Mufid u svome dijelu El Iršad na 361. stranici, znači poznati šiitski učenjak. Dobro. Nužno se postavlja pitanje što medija ne iziđe, što medija ne dođe. Kažu, kako spominje imame Tusi, šije, pa tako imam šije, Tusi, kažu boji se za sebe. Ne izlazi imam, ne pojavlja zato što se boji za sebe. Boji se da ga neko ne ubije, jer boji se, vjerojatno se boji koga? Sunija, tako. Vjerojatno se boji Sunija. Dobro. Mi pitamo šije. Da li čovjek koji se plaši, koji je kukavica, da li može biti predvodnik muslimana? Arapi, naravno Arapi, kod njih je poznata hrabrost. Arapu sve redice, ali moju kazati kukavica. A kož da prekineš sa njim odnose do sudnjeg dana da živiš. Samo reci da je kukavica. Ili mu reci da je žena. I znači više, kad bi mu dunjaluk pozlatio i donio ovako na dlan, ne može se odkupiti. Jer si ga uvrijedio, jer ko žena je poznato da nisu šta? Hrabre, a to je kod kukavica. Nemojmo reći da je kukavica, da je hraba i da je žena i da je slično tome. Jer to ne podnose. Hrabrost je odlika. Poslanik sam bio najhrabriji čovjek. Jednog kod Buhari Mahadis, kaže, jedno večer smo čuli nekakvu galamu, pa sahabi izišli njih, okupila se njih skupina, sablje ušake i korak po korak i gledaju šta je, kaže, kad se poslanik vraćao iz tamo na konju, on je riješio to, kaže, ništa, kaže, to je bila divljač tamo, nekakve, to je poslanik samo završio, vratio se iz tamo na konju, se vraćao, kaže, njegova sablja okučena na vrat.
Poslanici bili hrabri ljudi, nisu bili kukavici, tako su bili. I to je odlika predvodnika ljudi da bude hrabar, je li tako? Da izidje, šta mislite kada izidje, ovo izidje čovjek pred ljude i vodi i oni nešto kažu šta ćemo, imamo šta ćemo sad, a on se skupi ko behud, koji sjedio se sam, kaže, ne znam, ne, de, ostavite me samo malo da se razmisli, da se smisli, odmah bi ga smijeli. Mi hoćemo čovjeka koji ispreda. Čovjek vodi ljude, treba da povede ljude, nosi Allahu risalet Allahu na zemlji, nasljednik poslanika, i on kukavica, ne smije se pojaviti. U redu. On kukavica. Jesu li poslanici bili kukavice? Jesu dolazili? Firaun dolazi. Najvećoj tavi na zemlji, najvećem tavutu, ide Musa alejhiselam i poziva ga i govorimo ovaj, u obožavanje jednog jedinog, svrtara jednog jedinog. Pa nisu bili kukavice. Poslanici, znači, pa je to samo po sebi, znači, ta tvrdnja je potpuno, znači, jeli, neispravna. Dalje. Oni kažu, šije kažu, da imami njihovi znaju šta je na nebesima i šta je na zemlji. Imaju ispred sebe znanje levhi mahfuda. Sve što je bilo, što će biti. Znači, to je njihovo ubeđenje da oni to znaju. Pa ako je to njihovo ubjeđenje, što se onda boje, što se boje pojaviti taj imam? Kažu u njihovim knjigama da imam ima snagu, kada mi rukom uhvati, ovaj, Mehdija, ne imam, nego Mehdija ima snagu, kada došao, kada bi uhvatio najveće drvo, da bi ga iščupao iz zemlje rukom. Kao i ti kad igrač uhvatiš ovako biljku jednu malu, tako bi on iščupao drvo. Kada bi došao, kaže mi dva brda i kriknuo, kaže u prašinu bi se pretvorilo. U prašinu bi se šta? Pretvorilo. To je snaga čija? Snaga ima. To je, Allah je zada, to snaga jača od Džibrilove Alisa. Je tako? Džibrilove Alisa vam mora doći krivom, ovaj krikne i nestane. Zna, Džibrilove Alisa ne zna šta je u gajbu, ništa, ovaj zna. Zna, oni kažu, Allahovom dozvolom zna, ima ovaj znanje što je Kalem zapisao, sve zna. Potom, što su onda boji, stara moja? Nakon ove snage, ima nekakav strah čovjek, dalje, ko njima rivajet da nijedan imam neće umrijeti dok ne bude ga Allah pitao? Svaki imam kaže da zna kad će umrijeti i neće umrijeti nijedan dok Allah ga ne upita da li želiš umrijeti. Pa ako dobere, umre. Ako ne želi, kao poslanici, ali tako, kod nas. Poslanici imaju prava, tako izbora. Uzvišeni Allah ponudi poslaniku da umre. Znači, ili će umrijeti, ili će... Oni kažu, znači, oni znaju kada će umrijeti i kaže ovim da ju, pa dobro, kakav, od koga imaš strah? Ako znaš kada ćeš umrijeti i ti biraš i imaš znanje onoga što je bilo i što će biti i možeš, možeš znači, sa par krikova možeš jedan grad zatrpati da ga nema, što je onda problem? Što se ne pojaviš? Ali, braćo, u laži su kratke noge. U neistine, u batila su kratke noge. Ne možeš, znači, pomjeriti koraka, a da se ne spetljaš i da ne posrneš. I zato čovjek treba, neću reći treba, da ne bude novotariju, nego kada bi čovjek svako večer prije spavanja i poslije sabah, Allah učinio seđdu, šukra, što ga je učinio muslimanom s jedne strane, i drugu seđdu što ga je činio od ehlu sunneta, od džemata, s druge strane, ne bi dao pravo koje treba da svoje stvari treba zaživati. To je blagodat. Da je sljedbenik sunneta, ehlu sunne vol džemata. Sljedbenik sunneta, a nisi bidata. I sljedbenik si džemata, a nisi razno raznih frakcija. Nego džemata muslimana. A nisi razno raznih frakcija i sekta i tako da. Podajte u što su sebe ljudi uvali i u kakve su ne da će se ukopali. Ovo je samo jedan dio, znači vjerovanje u što vjeruju, ili šije. A svakako ima pored njih, niko vjeruje, ili slične stvari, ili gore od toga. Pa je ovaj, znači ovaj, potpuno, ili ovaj straj je potpuno neopravdan. I zato oni dolaze, pa se, oni dolaze i traže utočište kod imama. Pomoć od imama traže, kod imama, da im pomogne, kao što mi tražimo da Laha zuđa. Po iake ne stein, oni ta istijane traže od imama. Od imama, pa dobro, ako ima toliko snagu, do njega traži istijane, pa stano, majka, što se ne pojavi? Ma priča, da njihov šejh priča kako su odišli u avionu, avion išao i zato je sa ovo avion nešto toliko gubi visinu, pada to. I kažu ljudi, govorite ovaj, ja Mehdi. Zovite, prizivajte Mehdija. Kaže, pa je prišao Mehdi i ovaj,
tamo je bio za avion, zamijenio taj dio što je odšao, a avion je nastavio da liče. Govori to pred masom. Pred masom govori kako je Mehdija došao i gore negdje u zraku to riješio problem i avion je dalje, kaže, ponovno se vratio na odgovarajuću visinu i kaže, nastavio ponovno dalje ići i dokazuju post. Znači, to je ovaj smiješno, s jedne strane, s druge strane, žalostno. Allahova sva svojstva koja ima, pripisuju imamima svojim. Od poznavanja gajba, od poznavanja, znači, nema, ne znam da ima svojstvo kojim je Allah uzvišen i opisan, da oni u svojim knjigama nemaju da su to pripisali imamima isto tako. Na, jer, na sličan ili na isti način. Pa tako je, znači, po pitanju Mehdi, on je dobio nekakva svojstva i ovaj, priča su o tome, jer on je, jel, poznao. Dalje, kada bi danas došao čovjek i rekao, ja sam poslanik, kaže neki ljudi u Njemačkoj, se pojavi gore u Britaniji, kaže, ja sam poslanik. Bili mu neko naudio? Neko dirnu ne. Tako, pojavi se, Mirza Gulam se pojavio, mudžrim, zločinac, koji je rekao da je poslanik, nakon našeg poslanika, Salasaram. Ovaj. I tako, on kaže, Hatem ne bijin, Hatem je prsten, pečat. Oni kažu prsten, misli se na prsten da je on ukras poslanika, a nije zadnji poslanik. Dobro, što ćemo sa hadisom? La ne bije badi, nema poslanika. To ste mene kažu. Taj hadis se čita tako, nego se čita la ne bijun badi. Kaže, ima la, znači la je negacija u arapskom, nema. Ne bijun je ime. Kaže, čovjek koji se zove la je poslanik posle mene. Iskrive značenje hadisa, okrenuo ga na opačke. To je radio Mirza Gulam, njemu slično. Nekomu naudio? I eto i danas su daše, znači svoj dao čine i govore i priče. Što se ne poje? Što ne iziđeš i ne kažeš ljudima, znači, ovaj, jel, hako, ja te baš dalje. Reci nam ovako. To što se ti skrivaš, je li to vađib ili je sunnet? Znači, skrivanje, da li je vađib ili je sunnet? Ako kažete da je skrivanje vađib, što se nisu skrivali tvoji preci? Tvojih 11 imama prije tebe, pred tvoji sve djedovi, što se oni nisu skrivali? Nije se iskrivao. Ti si sakrio. Znači nije važno. A ako kažeš da je sunnet to skrivanje, da je pohvalno, mustahab, prećemo ti preko toga da tvoji djedovi nisu radili mustahab, u redu. Da li je preći taj mustahab da ga praktikuješ ili da iziđeš pred ljude i da im dođeš sa svjetlom i istinom, naročito što Mehdija Šitski dolazi sa novim Kur'anom? Tako, dolazi sa svjetlom, a nema većeg svjetla od Kur'ana, a mi Kur'an koji imamo nije potpun po njihovim razumima. Pa šta je preče, praktikovati na kakav mustehab skrivanja ili spasti ljude kufra i širka i nevjerstva? Šta je preče? Dva izbora, slađi je gorak. Šta god da kažu, pogriješili su. Tako. Jer oni kažu, znači da će Mehdija doći, oni kažu, ovaj, kaže Muhammed ibn Sadik, sad u svome dijelu, Tahrir, da je Ebu Abdillah, jer ne pogrešili imam, da je rekao, kao da gledamo njega u Mehdija, kaže kako mu ljudi daju prisegu između ruka i mrkama na novu knjigu koja će biti tegobra za Arape. Na novu knjigu koja će biti tegobra za Arape. A u dijelu Jeumul Halas kaže se da je Džafer Sadik rekao, kada se pojavi Mehdija, ali i selam doće s mushafom koga je napisao Alija. A veliki šiitski autoritet Nijemat Ullah al-Džezairi u kapitalnom dijelu Enuar al-Nu'amanije, ovaj je najveći, najpriznatiji šiitski dijela, kaže, prenosi se da su naši nepogrešeni imami naredili našoj skupini, to jeste šijama, da uče ovaj dio Kur'ana koji je pri nama, u namazu i u drugim prilikama, i da rade shodno propisima koji se nalaze u njemu. Sad dok se ne pojavi naš zaštitnik, to jeste Mehdija, koji će ovaj Kur'an, kada će ovaj Kur'an biti uzdignut na nebo, a on će doći s Kur'anom koga je napisao Ali a.s. koji će čitati i raditi po njegovim propisima. Koga će čitati? Znači, sada oni rade, nema drugog, pa radite po tome što ima, tako? Nemaš celokupni, imaš to što ima, radi po njemu, dok ne dođe ima sa novim Kur'anom. Ovo su, braćo, njihove knjige, o kapitalna djela su preplavljena ovim, znači, izama. Ja ponekad gledam nakon interneta nešto, ja ne volim hodati i tražite forme i gledati, čitati. Ponekad iskrsne, znači šta je neko nešto napisao i tamo kažu, to je neistina, to je potvora na nas da mi kažemo
da je Kur'an iskren. Tako kažu. To je potvrda u nas da, da je Kur'an iskren. To vam je isto kao da mi ehlu sunnet kažemo da je laž najveća da je poslanik sa osnovima u ženu koja se zvala Ajša. Kažemo, to je neistina. To je laž potvora na poslaniku. Opće nima u ženu koja se zvala Ajša. Pa dobro, ehlu sunnet kategorički, sav složen ulema, od prvi do posljednji da je imao i nakon toga dođu nekakvi anonimusi i onda to šta? Poriču to. To što govore savremeni neki učenjaci šijski, kako je, kaže, jedan je onda pisao knjigu da je Kur'an, kako je Kur'an potpuni, kaže, dokazao kategorički kako je Kur'an potpun. Treba na ti da je pojedeš. Što ti moraš pisati knjigu kako je Kur'an potpun? Kur'an treba, je li iko od početka poslanika sam do današnji dana, do šeha Ibn Baza, je li iko napisao knjigu kako je Kur'an potpun? Dokazivo? Treba mu 12 sati po dan kada sunce grije, kada 40 temperatura, kada peče, da izađe da dokaže da je dan. Je tako? To se ne dokaziva. Jasno se ne dokaziva. I jasno se, braćo, ne može dokazati. Sam slučajac ima jedno pravilo. Kažu, min eškele leškjal teudihul vadeh. Kaže, od najtežih stvari je dokazivati jasno. I to je tako. Hajde, dokažite meni ovaj, u 12 sati po danu, ljeti kad oblaka nema, da je dan. Aj mi dokaži. Nemaš načina dok to, nema puta i načina. Zato kaže šehol islam, ovaj, kaže imam je zehebi, u svom dijelu sir, kaže, la je sihukit šejun i dehtađe meharu ila delili. Kaže, razum ništa ne može pojmiti ako dan treba dokaz da je dan. Pa su njeve, znači, izjave kategorički i sve, znači, da je da će Alija doći sa drugim Kur'anom. Znači, potpunim Kur'anom, a ovo je samo dio Kur'ana koji mi učimo. Dobro, zar nije ovaj Mehdija samim tim postupom griješan? I od najvećih grijeha, najtežih grijeha čini to što ne dolazi sa ljudima sa potpunim Kur'anom? Je li nije? Cijelo vrijeme držiš potpuni Kur'an pri sebi, mi radimo po nepotpunom Kur'anu, koji ima samo trećinu ajeta, a ti se ne pojavljuješ. I nemate, taman kada bi znao da ćeš biti ubijen, jer se dužan pojaviti. Dužan se pojaviti, donijeti Allahom poslanicu. Ti se nisi dužan pojaviti negdje gdje ima nekakav skup, ako ćeš otići, pa te neko nagrbiti ili te ovaj, fizički te nasrbiti na tebe. Ali pitanje vjere, glava nek ide, glava, ja moram dostaviti moju objavu. I koliko je poslanika, koliko je bilo Israel poslanika ubio? Ubijali, kao kaže Ibn Mesud, kaže, ujutro, kaže, ubio 70 poslanika ujutro, 70 poslanika do podne ubio, onda odura pijacu i prodaju paradajz i krompir. Nije niko od poslanika rekao, ja ću biti ubijen, ja neću ići. Nego znači, bili i dostavljali. Pa taj Mehdi ako ima, zašto se ne pojavi, zašto ne donese? To je znači zločin, bio bi, što je znači nemoguće, jel, da tako radi. Dobro. Dalje, kaže Tusi, poznati šiitski učenjak, da će pozivač s neba izgovoriti ime Mehdije i da će se čuti između istoka i zapada i da će se budan probuditi onaj koji stoji, da će sjesti onaj koji sjedi, da će ustati. Kažu, to je glas Džibrila. Džibril će kazati, se pojavio Mehdije. Prvi ko će dati prisegu Džibrilu, znači ovaj brat sve iz njihovih knjiga. Znate, znači da ne moram uvijek spomenuti možda izvore, ali znači iz njihovih knjiga, znači što oni govore. Nije znači od ehlu sunneta šta govori. Iako ne bila nepravda da ni prinesemo riječ ehlu sunneta, ehlu sunnet neće potvarati nikoga. Ali znači neka oni kažu o sebi, neka nam predstave svoga medija. Prvi ko će mu dati prisegu je Džibril. Ispred njega će ići 25.000 meleka. Znači Džibril, ispred njega 25.000 meleka idu, jel? To su meleka koji su bili snuhom u lađi. I to su meleki koji bili s Ibrahimom, ali s vama u vatri. I Musaom kada se rascijepilo more. I s Isaom kada ga je Allah uzdignuo k sebi. Njegovu zastavu tog dana nosi ko? Džibril alejhi. A zastava je okačena na dršku od jednog stuba od arša. I on ide, znači Džibril. Ima nešto. Čovjek treba, kada želi ljudima obmanuti, treba doći sa nečim što je ubjedljivo. Tako. Nečim ubjediš čovjeka, znači,
što može proći. A nikako znači da su, u Kur'anu se kaže in te tuba ila Allahi fe kad sagat kulubukuma u in te zahara alihi fe inna Allahe huva meulahu u džibrilu osaju mu'min u me lajke tuba da zahke vahir. Ako se vas dvije pokajete, pa vi ste uradili ono čega se trebali te pokajati. A ako dalje ne budete ga podržali, onda mu je Allah pomoćnik i meleki vjernici. Pa da kažu da je rekao Mehdija doće, bit ćemo Allah pomoćnik, ime Allahu i meleki vjernici će mu pomoći. Ha, ali 25.000 meleka, stub, ovaj, ne znam, zastava, zastavu nosi Džibril alaih islam. Džibril alaih islam nije nosio zastavu sa poslanikom, sa osam, nikada kad zbilo bitka. Ali to je samo pretjerivanje u pogledu dobri ljudi. Oni kažu, ko se, kad se najveći fasik ukopa pored našeg imama, kaže toga očisti. Ako imamo kao. I fasik se najteži ukopa, čovjek koji je znači najgore Allahovo biće ukopa se tu, kaže očisti ga. Pa dobro, hajte budite tako razumni, pa kažete, i Ebu Bekri i Omer su se očistili pored poslanika sa osam. Za to godina što su tu. Ali džabaj, znači ne može. Zabluda, ona ima, znači, ovaj, to je more bez dna. I kada kreneš tim putem, znači, samo Allah zna gdje će se čovjek, gdje se čovjek zaustaviti. Nama nije cilj da mi volimo braćo šija, da se razumije, znači da neko, nije uopće to cilj, ali je cilj da pojasnimo, znači, našu akidu i da to uporedimo, znači, uporedno, da vidimo, znači, kako je naše, vidjet će kad mi govorimo o tom mediju, šta mi znamo o našem mediju. Nemamo ni pola ovih podataka, ni dio ovih podataka nemamo. Ima što je došlo u hadisima i kad neko upija da tome kažeš ne znam. Kako je, pa medija takav, kaže pojma nema. Ne znam ništa nije. Zato što nije došlo šta od toga. Poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dobro. Prvo će poubijeti Kurejšija i razapeti ih žive. Mehdija. I boriti se protiv Arapa. Tako stoji u Kitabu Gajber od Tusija. Da je Džafer ibn Muhammed Sadiq, šesti imam bio šiitski, da je rekao, kada se pojavi Mehdi, između njega i Kurešija će biti samo samlja, pa zašto onda požuruje njegov izlazak? Mi kažemo, hajde me, ako je živ, neka izlije, pa zašto požurujete kad će vas ubijete? I znači, poseban rat Arapima objavio. Poseban rat objavio Arapima, Kurešijama, i onda Arapima kompletno, jer će knjiga sama koja dolazi biti teška za koga? Za Arap. Biće teška za Arap. U tefsiru Safi stoji na 359. strani, kaže, kada bi došao naš Mehdi, bit će ovo bi Ajšu, radi nemorala i zla koga je počinila poslanik sa osrednjim povijesi. Otiće, kaže, u Medinu i srušiti odaju, jeste ima kabur, sobe poslanika sa osrednjim, i izvaditi njih dvojicu. Gdje god nađete ko šijskim knjigama njih dvojica, znajte da to je Ebu Bekr i Omer. Oni rijetko ko govori. Ovi su sad novi počeli da tefsire. Ovi prije nisu, kod ovi su prije imali jaču akidu, bolju tukiju ima. Ovi priješli. Oni su stara ulema njihova, ono kaže njih dvojica. A znači njih dvojica kad kaže huma, zamjenica, odnosi se njih dvojica, Ebu Bekr i Omer. Ovi sad kad su došli, on to pojašnjuje, kaže huma, onda on kaže ej, što znači Ebu Bekr i Omer. Ovi su onda došli mu fesiri, jel kasnije, koji su čija tukija oslabila, pa su počeli iskren, jer ovaj, pa draža nam je ta iskrenost, jel, kada se kaže na koga mislite. Kaže da će otići, znači u Medinu su što izdati njih dvojicu i da će biti oživljeni razapeti na dva stabla. Evo već Omer, razapeti na dva stabla, tako stoji u El Burhan, Fite, Sidur, Kur'an, drugi tom, često sedma strana. Vaša knjiga, Boga mi je, ako su ne to opisali, to ste vi pisali. U našim knjigama da vrtite i dalje noći, nikad takvih ovaj, gnusnih izjava nećete naći, po pitanju ashaba, poslanika, ni jednom. Ne samo to, kažu, Ebu Bekr i Omer će biti kažen, slušaj, kaže, bit će kažen zato što je Kabil ubio Habila. I zato će biti kažen. Znači, Ebu Bekr i Omer su šta dežurni krivci. Nemate izbora. Bićete kažen zato što je Kabil ubio Habila. I kaže, bit ćete kažen zato što je su braća Jusufa bacila Jusufa u bunar. I zato što je Ibrahim ali sam bačen u vatru. I zato će biti kažen. I zato što je Musa ali sam bio izišao u strahu iz grada svoga. Fe haređe mina ha i fe njeta rakab, jel tako, izišao u strahu, čekujući šta će desiti, i zato ćete biti, kaže, vas dvojica. I kaže, zato što je Salihova deva zaklana, biti kazni. I zato kaže što oni vatropoklonice obožavaju vatru, i zato ćete biti, kaže. Se nema grija na zemlji da ga nećete u tebu bekljamo. Ali mi ovo kažemo samo po pitanju blisa.
Samo će Iblis biti odgovor, jer on nema nigdje zla da on nije tu učestvovao, da on nije. Kakve je Boga, kakve veze imaju Ebu Bekra Omer? Vrde da ti kažeš Ebu Bekra Omer su radili protiv poslanika, radili protiv Ahlu Bejta, u redu. To što govorim, znači kazate, bit će kažen šta? Znamo što je batel, jasno. Bit će kažen za to što su radili. Kakve veze, šta je onda ajetu, ona teziru, aziratu, izrauha? I niko ničije grijehe neće nositi. Kakve veze ima Jusuf alaih selam sa Ebu Bekrom i Omerom? Ono stanje. To je kad se pojavi, braćo, u prsima mržnja prema nekome, onda gledaš, znači da mu navališ, kaže, nije dosta, po pitanju Bekra Omera, evo ti još, nije dosta, evo ti još, evo imam ti šta do sudnjeg dana davati po pitanju da te ubijedim. Istina je jasna, ako dan nema potrebe, došla istina, znači kaže se ono što je istine i time se završi. A u tefsiru Safi, na 359. strani, stoji predanje, kaže, Allah je poslao Muhammeda s.a.v. kao milost, a Mehdiju kao osvetu. Mehdiju kao osvetu. Pa nije, uzvišeni Allah nešto ljude kao, uzvišeni Allah se može čovječanstvo svet lako. Znači, prije nego treptaj oka, da nestanemo, da prašina postane. I se u džehennem baciti i riješiti. Ne, kaže, ne, nego Mehdija dolazi i sve što uzvišeni Allah šalje ljudima šalje kao milost. Šalje kao milost. Tako da oni vjeruju, znači, oni vjeruju povratiti Huseina ibn Alija, radijallahu ta'ala anhuma, vjeruju da će doći i da je on prvi koji će izaći zemlje. Kada se bude vraćali, jer to je prije sudnjeg dana. I da će doći, da će vladati dunjalkom 309 godina nakon, 309 godina će vladati nakon smrti Mehdi. Ostaće Husein ibn Ali na zemlji, a s tim će se vratiti Jezid ibn Muavija sa svojim pristalicama, pa će ovaj kazniti. Jezid će doći ponovno na zemlju. Oni ne mogu dočekati ahireta da tamo bude neko kažen. I nije ova kazne po pitanju ahireta su male, to se ne spominje plaho. Nego sve je dunjalučko, znači ovdje mora čovjek biti, jel, šta kažem. Pa kad su kad je Ebu Bekra Omer preselili tako lijepo na tako lijepo mjesto ukopani, kad je upitan Imam Malik, kaže, kakav je odnos poslanika sa osvijem sa Ebu Bekrom i Omerom? Kaže, Imam Malik, samo Imam Malik može tako govoriti. Kaže, odnos njih dvojice prema njemu je, kaže, nakon njihovog života kao za vrijeme života. Pogledaj kako se postaje život. Kako su bili poslije života, su tako, jedan uz drugog, tako je bilo za vrijeme života. Jezu čitate hadis kad i došao ovaj poslanik, sam Ebu Bekra Omera. I izišao ovaj poslanik, sa njim Ebu, i vidio sam poslanika, sam Ebu Bekra Omera. I vidio sam, no, ne odvojno, nigde se ne odvajaju. Samo znači uvijek bili trojka, ne odvojno, zajedno bili. E kaže, tako je njih odnos za života i poslije Allah htio da ostanu tu dokaz svima onima koji vrijeđaju dva najveća imama i najbolja čovjeka ovoga umeta, znači da ostaje do sunnjeg dana to dokaz, znači protiv njih, kako je to uzdišen je Allah mogao tako toliko nepravdu učiniti svome poslaniku da ukopa dvojicu ljudi za koje oni smatruju da su najgora Allahova bića pored poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I pored toga šije braće imaju još 12 imama, Mehdija, nije jedan Mehdija, još 12. Vi samo recite koliko trebate, ima toga koliko hoće. On ima, još će ljudi doći nakon toga, neki kažu da će 11, kako spominje se u Kitabu al-Gajbe od Tusija, na 258. strani, i u Biharu l-Anuar, 13. tom, 237. strana, i spominje se isto tako, 213. strana, 213. tom, 213. strana od Biharu l-Anuar, da će Alija doći, isto da će on biti oživjen, i da je poslanik sam rekao da je Alija Allahova životinja koja će biti oživjen. Kada je upitalo, kažu, kako ću? Jel uzvišen Allah kaže ovaj dakle, lokal kao u lalihima, heđa lehum da betem jel abditu kelimu, ene nase kelu bi ajete na laju krenu. Da će Allah poslati životinju iz zemlje, kaže to bedi samo zalio, kaže on je Allahova životinja koja će iz zemlje, kad ne znaju ni pohvalit kad hoće da pohvale. Ne umiju ni pohvalit lijepo, kad žele da pohvale. Kada je ima rivajet ko šija, spominje se u Reudatul Vajvin, na 260. strani, kada je da je El Hasan ibn Ali El Askeri. Ko je El Hasan ibn Ali El Askeri? Ko će je El Askeri? 11. imam, bravo. Otec Muhammeda ibn Hasan El Askeri. Znači, 11. imam. Kad se rodio njegov sin, ovaj što nije nikad rođen. Kad se rodio sin koji nikad nije rođen. Jer on je bio neplodan. Kaže, došle su ptice, kaže, i počele krilima da udaraju po njegovoj glavi, po licu. Pa su ljudi prepali se, šta je ovo, je li ptice dolaze kako? Kaže, to su, kaže, meleki, kaže, beričet traži ovo. Beričet uzimaju od imama.
i kaže, govore, jel, kako će ga pomoći. To znači, otprilike, jel, tamo priča možda, ne može ni u vrti, u jaslicama bi mogla proći, u vrtiću možda. To ni vrtić ne prihvatio. A, ko je majka Mehdije? Razišli se. Majka Mehdije, a, da li joj ime Nerđis, ili joj ime Sukail, ili joj ime Mulejka, ili joj ime Hamd, ili joj ime Hokejma, ili joj ime Rajhana, ili je Seusin, ili ime Merijem. Ove su prve stoje, ovaj robkinje, a ova je zadnja slobodna ime Merijem. Imena se razilaze. Tako poznata osoba i ne zna se joj ime i majke. Pa onda došao jedan i kaže ovako, želi da izađe iz... Pa braći, čovje su u blato kad se jedica uvali. I kad vidiš da te, da te blato odvuče dole, onda ti razliš da, da se na bilo koji način spasiš. Kaže, vidite, kaže, vi ne kontate, vi ne razumijete. Kaže, ona je, nju je ime, kaže, Nerđis, pravo ime. A kaže, zovu je još Sukajl, i zovu je Molejka, i zovu je Hamut, i zovu je Kokejma, i zovu je Rehane, i se usirimenio. A nju je ime pravo... Jadno i žalost. Tako. Bolje bodo bilo skazu u osiru, ajte daif, ovaj je sahih jedan. Ali kod njih nema to. Kod njih ilm, džerh i ta'dila, sahih i daif, on toga ništa nemaju. To kod njih sve, to je kod njih sve znači onako paušalno. Nikakvog ilma nemaju, nego to što imaju od ilma u hadisu i ocjenama rivajata, to se uzelo od ovog sulika, pokrali iz naših knjiga, uzelo od naše uleme. On nemaju toga nikako. Knjige ravija, koje sve, ništa tome nemaju. Imamo svakog raviju, znaš ga, znači, važi ga kog vagnu za zlato. Kažeš, ako prenosi iz, kao Ismail ibn Ajjaš, prenosi, ako prenosi od Šamija, sahih je. Ako ode u Hidžaz, odbijam njegove hadise. Zašto? Zato što Šam pisao, u Hidžazu nije pisao, pa kako se vratio za pisanje, slabo pamćenje, prije što je sa hadise. Znači, svakom riva, ravi, znaš kak, oni toga nemaju. Pa je zato ne mogu prići sahih da im, jer ćeš mogu ti gledati, a na osnovu čega ovaj rivajet sahih? Ovaj je po ukusu. Po ukusu mi je nešto, nešto mi je ovaj, mutan mi je, pa, pa mi je daju. E tako će biti odgovor. Jer nemaš pravila. Ona šiva znači pravila kalupe na osnovu koji ide ocjeni šta? Određeni ili divaj. Dobro. To znači razilaze se po pitanju ime njegove majke, imena majke. Razilaze se kako ga je majka nosila kada je bila trudna. Da li je bio u stomak ovako ili je bio ovdje na boku? Željela je da prikrije jel, svoju trudnoću. Jer pazite, ako je bila trudna, kako da niko ne zna da je bila trudna? Kako da niko ne zna da, i da nije to dijete vidio? Jer oni kažu da se sakrio pod, da se medi sadio, on je u sirdab ušao. Sirdab je, to se Arapi davno kopali ovako u zemlju, kopaju kao tunel nekakav dugi, i tu je on ušao i nestao. On ne kažu sad da je on u sirdabu. Iako ima neki njegovi njihovi šehova danas, kažu, kažu, odemo mi, kaže, i sjedimo sa njim. Sjedimo, kaže, i pričamo, i one razgovaraju. Čak uzmaju oni para, taj humus što kupe tu petinu i tako dalje, za zavijete, sve što imaš para daješ, i to onda je tamo, kako ne dođe, kako Mehdi, ne su tim nešto, to dođe gore do glava, i on to dijeli. Ovaj, i kaže, imaš pitanje, napiš pitanje, pa ćemo ga dostaviti Mehdi, šta imaš, obmanjuju ljude. On se je sakrio, i više kaže, i onda se mi sastavimo sa njim, dobro živio. Hajde kad sastaneš sa njim, hajde ovom jehlu sunet, daće vam telefon, naš telefon na naša računa kartica, poneste Mehdi i povedite jednog od jehlu suneta naše, je tako, da neko ide i evo, i jesu naše kamermana, nek povedu tam, i nek da, da ovo sjede sa Mehdi, ovo da kahu popi. Da vidi Mehdi, da kada se Mehdi predstavi, da kaže ko je. Oni kažu, mi se susrećemo sa Mehdiom, ispričamo sa njim, razgovaramo, ali to Mehdi su uvijek boji šta, boji se da, da iziđe. Pa kažemo ovdje, oni se razilaze kako ga je majka nosila. Razilaze se kako je i ovaj, kako je i rođen. Da li je rođen prirodnim putem kako žena se porađa, ili je rođen kroz ovaj stegnu. Pošto je tu bila trudna, onda da li je kroz stegnu rođen. Oni se razilaze po pitanju kako je rastao. Po jednom rivajetu se kaže u danu naraste koliko drugi za sedmicu. U jednom se rivajetu kaže naraste za mjesec kao drugi za godinu. A u trećem se rivajetu kaže da narastu za dan kao drugi za godinu. Tako spominje Tusi u svom delu Gajbe. Njegovi knjiga, ništa nismo mi uzeli da mi govorimo. Vi ovo govorite živi. Ovo je vaša akida, vaša njegovina. Dalje, razilaze se gdje boravi, gdje je sada i šta je s njim. Razilaze se kada se vrati, hoće biti mlad ili star. Razilaze se kada vrati se koliko će vremena provesti na zemlji. Pa dobro, gdje nam recite samo šta je on?
da mi znamo šta, gdje se vi ne razilazite po pitanju tako bitne ličnosti. Taj čovjek koji će doći da svjetlo raširi i bez njega je sve mrtvo, sve je zaleđeno i zamrznuto. Kažite nam ko je taj čovjek, kako ga je majka, komu je majka? Znači, i onda kaže ti sad vjeruj u nekoga, ne znaš o njemu. Ha. Prvo, nema ga, ne postoji nikako. I onda ako postoji, to su onda belaji do belaja. Njima ne bude bilo da kažu, to su naša ulema, vjerojatno su pogriješili, mi vjerujemo u Mehdiju Ehrosomet. Najlakše si drugo tako. Iz ovih belaja svi, koji znači, znači koje imaju, znači rivajeta koje spominju. Pa su to znači ovaj, ubjeđenja koja su sigurno, znači ovaj, koja odudaraju od onoga na čemu je Ehrosomet, i da su ubjeđenja koja ne prihvata zdrav razum, niti je Islam došao sa takvim nečim. A da ne govorimo, znači, u knjigama Ehlu Sunneta, znači, možete raditi samo osuđivanje jel, ovakvih stvari, nikako, znači, nikako potvrdu. Ovo je, znači, bio cilj samo da predstavimo, znači, kako šije gledaju na Mehdiju i šta je to Mehdija kod njih i čim, kakva je uloga Mehdija kad dođe, tako kako će napast narape, kako će ubijati, kako će razapeti ashabe poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kako će tako doći sa novom knjigom, kako će on uvesti, jel, tako, da će on izvisiti tada šizam, jel, tako, čak kod njima ima kod njih čak mišljenja ovaj spominju njihovi šehovi da da čovjek kad učini grije ovaj sunija kad učini dobro djelo i to ide na vagu šije, a ako učini šija ne mora nešto ružno, to ide na vagu sunije i tako dalje. Znači to su njihove žene, mi znamo da on tako žene, a zaista nam je žao, ne može tako, Allah neće tako, nego uzvišeni Allah azza wa džel je pravedan prema ljudima i objavio nam je objavu, pa ko je bude slijedio uspjeće ako budemo ovakva ubjeđenja. Ovako ubeđenja ko bude imao, da dođe na sudnji dan Allaha mi uzvišenog, sa dijelima svih poslanika i vjerovjesnika i dobrih i šehida i bogobojazni i uleme, ima sva njihova djela na svojoj vazi, nikad džehennem napust neće. Nikad, nikad, nikad. Ko dođe sa ubeđenjima ovakve vrste, znači, po pitanju Kur'ana, je tako, nepotpunost Kur'ana, po pitanju, znači, ovaj, nakon toga onoga što je slično tome ili niže od toga i sve što me, on je završio s nama. A molim Allah da vam da su učesti na istini. I molim Allah za uđel da ove ljude spasi ovoga zla. I da se pokoje i da se vrate na pravi put. Mi nismo njima neprijatelji. Mi šijama nismo. I priželjkujemo da budu naša braća i da sa nama uđu u džennet. I ne samo šije, nego i nevjernici, svi vrsta i boja koji neće biti. Priželjkujemo da svi prime islam i da nam svi budu naša braća na dunjaluku i da u džennetu budemo zajednički ovaj, jel tako, u Firdevsu. Nismo nikome neprijatelji. Ali ako ne želi živ bio, onda ima propis za tebe koji ti čeka na ahiretu, pa razmislite znači o svome stanju, molim stvoritelja da te bar htjela da nas učvrsti na pravom putu, da nas poči naša vjera i sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Allah ta'ala nam sallallahu alejhi ve sellem Muhammed wa ala alihi wa sahbihi ecma'in. Pa ćemo nastaviti inshallah sutra govoriti o Mehdi, znači složiti sa aspekta ehlu sunneta wal džemaati. Šejh može pitati.